Jedna od velikih dilema današnjih roditelja jeste kako usmjeriti višak energije svoje djeci. Sigurna sam da moji današnji gosti smatraju da je to najbolje učiniti kroz sport. Sa mnom u društvu ovoga jutra Nihad Velić, šef stručnog štaba judo kluba Željezničar, Ema Ličina, takmičarka, te Kenan Smajlović, takmičar. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro, Ema. Judo klub Željezničar jedan je od najstarijih u bivšoj Jugoslaviji. Postizali ste velike uspjehe. Recite nam nešto više o tome. Pa evo, ja sam i donio vama jednu monografiju. Judo klub Željezničar je osnovan davne 58. godine kad sam ja i rođen. Da sam možda stariji bio, vjerovatno bi se i tada članio, pa možda bio i vršnjak sa osnijanjem. Ja sam u judo klubu počeo trenirati negdje 72. godine davne. Osvajao sam od šampiona Bosne i Hercegovine i Jugoslavije, ekipnog prvenstva Jugoslavije, Kupa Jugoslavije. Proglašavani smo najboljom sportskom ekipom Jugoslavije i Bosni i Hercegovini. I što je šlag na tortu, bili smo vice šampioni Evrope 82. na 83. godinu, što je najbolji rezultat svih vremena bivše Jugoslavije. Divne uspomene zaista. Kakva je situacija danas? Pa eto, sad nas je malo ova korona izbacila iz kolosijeka, pa evo i djeca se snalaze i ja izbjegavam lično da idem na trening. Evo imaju ovi mlađi moje kolege koje trenaju Mehićević, Amer, Aldin, Alagić koji vode njihove treninge. Moj kolega isto koji sa mnom trenira, Huso Čamo, on je malo isto sa strane, pošto je onkološki bolesnik, pa smo ga malo sklonili sad dok ova korona prođe. I eto, sad snalazimo se, ovo djeca opet nekako osvajaju medalje, svima je teško, snalazimo se, eto to bi bilo to ukratko, ako imate vi još neko pitanje. Koliko vaš klub broji članova? Pa mi imamo kako kad, ali vrtimo recimo negdje uvijek oko 30-40 takmičara od ovih i poenta nam je većinu mlađi. Imamo desetak momčića, kadeta, juniora, ali je nama prioritet ovi mlađi. Evo, kao što sam rekla, već neki s nama su danas ovdje u studiju. Ema Kenane, dobro vam jutro želim. Dobro jutro. Recite mi, kako ste se odlučili za ovaj sport? Evo, daćemo riječ prvo dan. Pa, moj babo je zvao mog brata da počne trenirati judo i onda sam ja zamolila mog baba da i ja počnem s njim. I onda sam ja počela s njim trenirati. Kenane? Pa, moj trener Huso Čamo, pošto je prijatelja mom babu i on je nazvao mog baba i pitao da li hoćemo da se učlanimo u taj sport. I krenuli smo i meni se svidio taj sport i meni i mom bratu i krenuli smo. Ema, s obzirom da živimo u Bosni i Hercegovini gdje se sportovi dijeli na muške i ženske, kako su tvoje prijateljice reagovale na to da želiš da se baviš judom? Pa, reagovala su ono solidno, kao super i tu. Nisu imala nikakve predrasude, nešto? Ne. Super, to mi je drago čuti. Gospodine Nihade, recite mi, šta to zahtjeva ovaj sport? Pa zahtjeva veliko odricanje. Mi smo, hajde kako da kaj, siromašan sport. Znači, mi se ne možemo obogatiti. Evo, ja sam vam malo prije rekao koje smo mi rezultate imali. I ja lično da nemamo nekih financijskih dobit za to. Znači, moramo se odricati rad, disciplina, poslušnost i to će na kraju uspjeti. Evo, vidi se, evo po ovome, vidi se njegov isto stariji brat. I ima, ja mislim, isto ovoliko medalja. I djeca, ja sad ne znam da ih ne nabrajam, možda će se neko od njih naljutiti. Reći što nisam spomenuo ga, ali su većinom ta djeca, evo ovdje ima možda 50-ak medalja, ovo kako sam ja s njima 3-4 godine, da oni svi na nivou Bosne i Hercegovine i dalje osvajaju i zlatne i srebrne medalje i bronzane. I ovo, ja kao šef i Mehićev Senad kao direktor kluba smo zadovoljni koliko oni, ali mogli bi još. Da li ovaj sport podiže samopouzdanje? Da. Da, i vjerujte da i mnogo u životu
znači i pomaže. Meni je pomogao, evo da vam kažem, i u ratnim sukobima, i u školi, i na fakultetu. Gde vas malo drugačije gleda. Ipak je drugačije kad vi sjedete negdje i kažete ovo je šampion Evrope, šampion svijeta, prvak je ovoga, ili neki koji se ne bavi, ipak imate malo. Jedino nekad ovaj sport kod dama je. Ono kaže, evo vidite, ovo je crni pojas, pa se dame prepadnu, ali i to se prevaziđe. Koliko se judo forsira u Bosni i Hercegovini? Pa mi smo najtrofejniji sport. U Bosni i Hercegovini, što se tiče olimpijskih sportova, mi smo najtrofejniji. Vi znate da je Levisa Cercvica šampion svijeta, da je sad kandidat za olimpijadu. Mi imamo ovdje komšiju ovo u istočnom Sarajevu, Majdova, koji je prvak svijeta. I ovo da mi kotiramo visoko. E sad, koliko nas financijski prate, jer vjerujte da dosta treba novca. Jer mi imamo ovi Grand Slamova, ima sad po Evropi i po čitavom svijetu ti A i B turnira. I da to iziskuje velika novčana sredstva, a Boga mi sad i nema. Država, vjerujem, kako, kada, evo recimo, ako treba da bude, bukvalno, ako treba 5.000, za nešto vi dobijete 1.000. Ono ostalo, ovo je samo cifra, ali to su malo cifre veće. Nadam se da će se situacija u budućnosti popraviti, jer ovo je nešto zaista što trebamo forsirati. Mislim, svaki sport trebamo forsirati. Pa eto, nažalost, koliko ja vidim da se samo fudbal, eto, a i fudbal je malo zapeo, ali da se samo ulaže u fudbal. Recite mi, na koliko takmičenja ste bili? Pa, ja mislim da sam bila na otprilike nekih 20-ak. Ti, Kenane? Ja mislim da sam bila na 25. Koji vam je od tih takmičenja najdraži? Pa, meni je najdraži kad smo bili, moje prvo takmičenje na Palama Rajko Kušić i sad ovo državno što je bilo. Zbog čega? Kakve uspomene nosiš sa tih takmičenja? Šta se sve dešavalo? Pa to prvo, zašto sam tek počela trenirati, to mi je bila prva medalja i prvo takmičenje, a državnom zato što sam postigla rezultat. A tebi, Kenane? Pa meni je iskreno naš turnir na kojem sam osvojio trofej i zlatnu medalju i također moje prvo takmičenje je kvalifikacije za državu. Vjerujem da se mnogo i družite na tim takmičenjima. Da. Koliko medalja ste osvojili? Ja sam 25. Ja sam 16. Divno. Recite nam nešto o ovome posljednjem takmičenju. Kako je bilo? Pa ovo posljednje, nažalost, evo ovaj Salčini koji je još bio dole, da su Bakir, njen brat koji je u istočnom Sarajevu, trebalo je izvršiti žrijebanje na večer, mi nismo to nekako gledali na to s pažnjom i ujutro da su im zabranili da se takmiče, da su ostali bez medalja, vjerovatno bi osvojili. A ona je na sedmicu prije bila u Lukavcu na državnom prvenstvu i osvojila je bronzanu medalju. Mi smo zadovoljni. Ja uvijek kažem djeci, vi se borite za sebe. Ja sam se za sebe borio i nekad sam bio nezadovoljan, nekad sam bio prezadovoljan. Ako su oni zadovoljni, ja sam isto tako zadovoljan jer ne treba vršiti neki pritisak na njih. Oni su još djeca, pa kad budu malo veći, onda možemo ih malo stegnuti, tražiti više od njih. Ali koliko ulažemo, Boga mi toliko možemo i tražiti. Tako je. Recite mi, je li teško uskladiti školske obaveze i treninge? Stižete se, vjerujem da ste dobri učenici. Treneri, recite mi, je li istina da naši džudisti postaju ozbiljna konkurencija takmičarima iz velikih zemalja? Pa sad, unazad jedno 10 godina, bilo je određenih zemalja koji su bili favoriti. To su Japanci, Francuzi, Rusi. A sad je to više da smo mi imali u sred Osake 3 prvaka svijeta koji su bili iz Irana. Da nema više pravila Japanci, iako su i sad momentalno Japanci među prvima uvijek i uvijek u svim kategorijama su.
ali iz svake zemlje se pojavi jedno iznenađenje koje, evo mi imamo, što ja malo prije sada spomenuo, iz istočnog Sarajeva u Budimpešti je bio Nemanja Majmadov, prvak svijeta, naša Lara, vice šampion svijeta. Znači da mi možemo konkurisati svima i u Evropi i u svijetu. U najavi sam rekla da je briga današnjih roditelja kako da djeca tu svoju energiju ispolje. Ovaj sport je nekako, ja mislim, najbolji način. Pa i po nekakoj rang listi sportova, judo je izbio među prve, čak ja mislim da je i prvi u svijetu, po psihičkoj, fizičkoj i zdravstvenoj, kako god da okrenemo za razvoj djece. I roditelji su vjerovatno tu i upoznati. I sad sve, sad je nama malo korona, zakočila proces taj trenerski, ali vjerovatno će ovo brzo proći. Mi nemamo problem, uvijek imamo tu, kažem vam, negdje 40-50 djece i uz pomoć roditelja nekako idemo ka boljim rezultatima, snalazimo se i to bila to. Je li trener strog? Nako. Kako, kada? Naravno, ako slušaju. Ovaj sport nekad morate biti strogi i zagalamiti jer male greške kod djece je to zabranjeno, poluge, gušenja, ali kod starijih tu mogu nastati velike povrede. Iako je sad Svjetska federacija zabranila mnoge kritične situacije gdje bi moglo doći do povreda, evo mi u zadnjih ovih par prvenstva svijeta, ja ne znam da je bilo neka povreda, da je neko slomio ruku, više se povrijedi djece i odrasli na skijanju i na rekreaciji po Igmanu i Bjelašnici, nego što se, jer predstava u judu, lome se, biju se, to je tačno, ali imaju i padovi i obukade i djeca savladaju, to je sve. Jedino nekad, kažem ja, tad se mora biti strog kad nešto rade na svoju ruku, neke zabranjene tehnike koje su nekad, kad postanu sa visokim zvanjima koje se izvode, to su poluge, gušenja i nešto, akrobatika, to djeca i ne rade. Nekad možda vide negdje, pa to pokušavali, ja sam tu i ne dam. Koliko vremenski traje jedan trening? Pa sat i pol. To bi bilo, ja mislim, dovoljno za njihov uzrast. Iako, evo ja ću uporediti sebe, ja sam radio treninge dok sam bio mlađi, 3 puta sedmično. Bio sam šampion ex-Jugoslavije, a sad radi se 2 puta na dan da bi bio vrhunski sportaš. Prema tome, eto koliko sam ja propustio, ali sad evo mi radimo isto tako jer i dvorane se plaćaju i to je uslov koliko vi platite dvoranu, toliko možete ide trenirati. Mi treniramo 3 puta, ponedjeljak, srijeda, petak i eventualno nekad na nekoj fizičkoj pripremi subota i eventualno nedjelja. Recite mi zbog čega bi vršnjacima preporučili da se bavi ovim sportom? Pa ja bi preporučio svojim vršnjacima zato jer pomaže u izgradnji tijela i samoodbrane. Tijema? Ja bi zbog samoodbrane. I zato što ovaj sport kao sport se čini dok ne počnete trenirati kao dosta grub sport. A kad počnete trenirati onda nije baš tako. Koji je vaš cilj? Pa moj cilj je da ostvarim nešto u ovom sportu i da se mogu odbraniti, na primjer, kad me neko napadne da mogu da se odbranim. Pošto me ovaj sport tako uči. Moj cilj je da postanem svjetski prvak. Možda ne mora baš to, može i evropski. I da znam da se odbranim kad me neko napadne. Ko vam je uzor? Naš trener. Trener, divno. Obzirom da je vanredna situacija, hoće li biti nekih takmičenja u budućnosti? Pa evo, održano je i državno, mi ćemo ufat neki korak. Sad, i evo, Svjetska federacija, prije 7 dana u Budimpešti je bio ovaj Grand Slam A turnir koji je, pa vidjet ćemo, jer vidite iz dana u dan da je sve više zaraženi,
Francuska je uvela, Njemačka je uvodi taj lockdown. Vidjet ćemo šta će se dešavati, pa ćemo se i mi uklapati šta je tu. Hvala vam puno što ste bili moji gosti i želim vam puno sreće u nastavku, da osvojite još više medalje naredni put kad vi dođete da bude duplo. Hvala i vama. Hvala. I kad nas pozovemo, rado ćemo se odazvati. Hvala vam puno još jednom.